Caramagna i Fratello Tejdi. Imamo i finalistu, to je ekipa Perpeto. Imamo 15 finalista za takmičenje u trojkama. Za titulu najboljeg trojkaša Merkur Gaming Playground Stable 2010 takmičit će se sljedeći takmičari: Nenad Hretić, Nikola Gnjatović, Zdravko Ivanović, Aleksandar Milošević, Peđa Lončar, Srđan Lončar, Nebojša Regoda, Marko Zorić. Nakon ovog basketa i zvanično ulazimo u finalno večer Merkur Gaming Playground takmičenja uličnoj košarci Banja Luka 2010. Pekar za pobjednika u kategoriji seniora. Kristalni Pekar, PWC-a.